Petar Arsić, star 38 godina, zvani Peka, iz Beograda, ubijen je 28. februara 2018. godine ispred kafića 3K u beogradskom naselju Vidikovac. Arsić je bio u lokalu sa prijateljima. Dva sata nakon ponoći u kafić je došlo nekoliko mladića. Iz čista mira prvo su usledile čarke, međusobno psovanje, a onda su se dogovorili da izađu ispred kluba kako bi raščistili račune. Izašli su mladići, a za njima i Arsić sa prijateljem. Skoro na samom ulazu napadač je pred očevicima ispalio Arsiću hitac u glavu i ubio ga na licu mesta. Ubica je posle izvršenog zločina pobegao u nepoznatom pravcu. Policija je 18. novembra 2019. godine uhapsila na graničnom prelazu Merdare Strahinju Đankovića, starog 24 godine, osumnjičenog za likvidaciju Petra Arsića. Zbog sumnje da je učestvovao u ubistvu Arsića, sredinom marta 2018. godine bio je uhapšen i Ljubomir Lejinović, star 22 godine, i Miloš Miladinović. 12. novembra 2021. godine Apelacioni sud u Beogradu pravosnažno je nakon ponovljenog suđenja osudio na 13 godina zatvora Strahinju Đankovića povodom optužbi da je 28. februara 2018. godine ubio navijača Rada Petra Arsića ispred kafića 3K na Vidikovcu. Prethodnom odlukom Apelacionog suda u ovom slučaju Ljubomir Lajinović i Miloš Miladinović pravosnažno su oslobođeni optužbi za pomaganje u ovom ubistvu, jer nema dokaza da su izvršili krivična dela za koje ih tužilaštvo teretilo. Ljubomir Lajinović je nestao 2020. godine i kako se pretpostavlja njega likvidirao klan Veljka Belivuka negde na Kosovu. Motiv ubistva Arsića nije otkriven.